Veliki uspjeh ostvarili su i izabranici Dejana Radonjića. Plasma među četiri najbolje ekipe jednog od najjačih košarkaških takmičenja u Evropi mogao bi da bude uvod u još bolju budućnost kluba. Iskreno se nadam da će to tako biti. Mislim da bi trebalo u budućnosti ipak perjanice crnogorske košarke, ne samo rezultatske. Klubske. Budućnost je sa Grčom ušla u meč odluke. U prvoj četvrtini nije uhvatila ritam, ali i pored toga imala prednost. Prvu osjetniju razliku plavi su stvorili u 15. minutu, kada je poenima Marka Simonovića povela 39-28. Radonjićevi momci do kraja su sigurno održavali prednost i jednog trenutka nisu dozvolili rivalu da im se približi. Prednost budućnosti konstantno je bila veća od 10 poena. U 24. minutu, nakon trojke raspoloženog Marka Simonovića i plus 18, Simonović je bio najefikasniji sa 23 poena. Poen manje ubacio je kapiten Vladimir Dragičević, a odličan je bio i mladi Bojan Dubljević koji je meč završio sa 18 poena. Kod gostiju bolje od ostalih, Dijond Kristma sa 28 poena. Scenario bio je takav da smo došli u poziciju da evo, zadnji meč igramo i da kažemo meč za plasman pred našim navijačima. To nas normalno posebno rado i zadovoljava, jer čini mi se da su navijači u zadnje vrijeme prepoznali ovo što se dešava u sali, ne samo u takmičenjima, nego i u trenažnom procesu, ponašanju odnosu ovih momaka. Imali smo taj nesretni poraz protiv Olimpije, pa nesretni poraz protiv Zagreba, gdje smo možda malo izgledali neiskusnije nego što bi trebalo za takav nivo i kvalitet meča. Pripremili smo se za ovaj meč drugačije što se vidi po broju poena koje smo postigli. Svi 40 minuta bili dominantni i rekao bih, bez obzira što su mnogi drugi klubovi na mnogo više načina ispred nas, mi smo uspjeli da ih ostavimo iza i ostali u toj borbi za sami trofej, znači plasman na Final Four. Hvala publici koja je bila fantastična. Momcima sve čestitke, mojim saradnicima najbližima. Htio bih da čestitam mojim saigračima i stručnom štabu na ovom fenomenalnom uspjehu, velikom uspjehu za uopšte za crnogorsku košarku. Što se utakmice tiče, ekipa Nimburka je došla rasterećeno. Znači, bez ikakvih obaveza njima ova utakmica ništa nije značila. Mi smo imali pritisak neki da budemo među četiri, na kraju smo to iskoristili, imali smo, čitavu utakmicu smo kontrolisali, imali smo 10-12 razlike, čitavu utakmicu, pobjeda nijednog trenutka nije dovedena u pitanje i još jednom kažem, zahvalio bi se predivnoj publici i stručnom štabu i saigračima. Budućnost je dakle premašila plan u sezoni, u kojoj je bila suočena sa velikim finansijskim problemima. Odlazak na završni turnir je nagrada za veliki trud na svakom meču regularnog dijela, za pobjedu i protiv jačih od sebe. Plavi u Ljubljanu idu rasterećeno, ali su mnogo puta pokazali da za njih nema unaprijed izgubljenih mečeva. Tako da će sigurno u polufinalu protiv apsolutnog favorita, ekipe Partizana, pokušati da naprave još jednu senzaciju.